Ambasadori frankofonih zemalja posjetili su danas Čačak, prvu nacionalnu prestonicu kulture Srbije. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije i ove godine organizuje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. U okviru projekta promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije, u Kragujevcu je održana radionica o razvoju poslovne ideje uz primjenu Canvas modela. U čačanskim preškolskim ustanovama danas je raspisan konkurs za prijem dece za radnu 2023-2024. Godinu i trajeće do 13. aprila. Počela letnja sezona saobraćaja voza Nostalgija na muzejsko-turističkom kompleksu Šarganska osmica. Voz će putnike voziti u dva termina na relaciji od Mokre Gore ka stanici Šargan Vitasi. U Srbiji sutra promenljivo i oblačno vreme, najviša temperatura do 23 stepena. Poštovani gledalci u Srbiji dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije La Plus. Na početku ste videli najvažnije teme koje su obeležile četvrtak 30. mart. Ja sam Slavica Mladenović. Ambasadori frankofonih zemalja posjetili su danas Čačak, prvu nacionalnu prestonicu kulture Srbije. Nakon susreta i razgovora sa gradonačelnikom Čačka Milunom Todorovićem, ambasadori su posjetili gradsku biblioteku i Narodni muzej i izrazili zadovoljstvo što Srbija učestvuje u međunarodnoj organizaciji frankofonije kao pridružena članica sa namjerom da postane i ravnopravni član te organizacije. U gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis ambasadorima je predstavljen projekat Čačanska rodna, kulturna prestonica Srbije 2023. A potom je upriličena i poseta odeljenju strane knjige u gradskoj biblioteci. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović upoznao je goste sa značajnim stvaraocima u oblasti kulture i umetnosti koji su potekli iz čačanskog kraja, poput Nadežde Petrović, Vladislava Petkovića Disa, Vladana Matijevića, a istakao je da će Čačak nakon realizacije ovog projekta dobiti i tri nova muzeja, Srpske pravoslavne crkve, Košarke i Etnografski muzej. Ono što je naša želja i kroz ovaj projekat Čačanske rodne, koji je pobedio na konkursu kod Ministarstva kulture, tada informisanja, sada već samo kulture, i predstavlja ono što je prepoznatljivo kod nas, a to je šljiva. Naravno, prva asocijacija na Čačansku rodnju je šljiva, ali iz naše šljive, iz naše zemlje su se rodili veliki, nestvarno veliki, sjajni umetnici. Frankofoni ambasadori u Srbiji deo su grupe koji učine 24 diplomatske misije i ambasade, a kojoj trenutno predsedava ambasadorka Rumunije. Cilj je da budu platforma za razmenu informacija i kontakta između diplomatskih misija. Njihova misija je promocija frankofonije, kulturna i jezička raznovrsnost i vrednost multikulturalizma, mir, bezbednost i razvoj, interkulturni i međureligijski dijalog i solidarnost. Frankofoni ambasadori su veoma srećni zato što Srbija učestvuje u Međunarodnoj organizaciji frankofonije kao pridruženi član sa namerom da postane punopravni član te organizacije, rekao i ambasador Francuske u Srbiji Pierre Košar. Mi smo veoma srećni što smo danas ovde u Srpskoj prestonici kulture ove godine, koja je, znamo, bila otvorena pre nekog vremena, pre nekoliko dana, sa divnim ceremonijama. Dakle, mi smo ovde kako bismo pozdravili tu volju srpskih vlasti da promovišu kulturu i šire u celoj Srbiji, a tim promocijama će se naše ambasade kao frankofone biti veoma srećne da u tome pomognu, da daju svoj doprinos. Frankofonija je dakle nešto što je zajedničko milionima ljudi u svetu koji govore francuski jezik, ali frankofonija je takođe institucija. I institucija u smislu organizacije, međunarodne organizacije frankofonije, a frankofonije takođe su i vrednosti koje su nam zajedničke. Tokom posete prvoj nacionalnoj prestonici kulture za ambasadore frankofonih zemalja organizovana je poseta Narodnom muzeju i velikoj retrospektivnoj izložbi Večito posvećenoj 100-godišnjici rođenja jednog od najvećih srpskih i jugoslovenskih arhitekata Bogdana Bogdanovića, potom i obilazak grada sa predstavnicima Duk festivala.
Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije i ove godine organizuje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. Konkurs je namijenjen zainteresovanim institucijama koje žele da se prijave samostalno ili kao konzorcijum dve ili više institucije i otvoren je do 5. maja. O značaju konkursa govori ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Jelena Begović. Ovaj poziv i ovaj događaj ima zaista dugu tradiciju i meni je jako drago da i dalje postoji veliko interesovanje preduzetnika, inovatora, naučnika da na neki način prvo pokažu svoju inovaciju, a i da dobiju, s obzirom da je taj program izuzetno bitan jer daje u vidu podrške jako dobru edukaciju. I kad sam pričala sa svim učesnicima, mislim da im je iz celog tog programa u stvari, pored možda 2 minuta slave, jako bitan taj proces edukacije koji oni dobiju tokom tog programa. Tako se radujem sledećem sad krugu za izbor i dali smo jedan predlog da bi bilo sjajno da se i građani uključuje pa da nekako napravimo sa RTS-om da može da se glasa preko mobilnog telefona, da stvarno i građani osete da učestvuju u tom procesu izbora inovacija koje nam možda jednog dana promene život. U okviru projekta promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije, čiji je nosilac Naučno-tehnološki park Čačak u Kragujevcu održana radionica o razvoju poslovne ideje uz primjenu Canvas modela. Projekat je baziran na cirkularnoj ekonomiji, a konačni biznis plan planirano je da timovi predstave na finalnom takmičenju 20. juna u NTP-u u Čačku. Program je namijenjen start-up timovima na samom početku razvoja poslovne ideje u okviru koga je obezbeđena obuka kao i mentorska podrška. Suština je da timovi pronađu rješenja koje će predstaviti krajem juna na finalnom takmičenju, a reč je o idejama koje se tiču zelene ili cirkularne ekonomije. Donatori su Nemačka saradnja u Srbiji koju realizuje GIZ. Ovaj projekat se sastoji iz 2 radna paketa. Prvi radni paket odnosi se na MSP sektor. U toku je realizacija 2. radnog paketa koji se odnosi na startupe. U toku nam je 4. nedelja radionica u okviru Green Tech Startup programa koja se trenutno realizuje u Kragujevcu. Ukupno 11 timova u okviru ovog programa ima priliku da razvija poslovnu ideju i da pokuša da obezbedi novčana sredstva koje će im omogućiti realizaciju biznis plana. Što se tiče naše same ideje, poenta je sljedeća. Naše ekoetno selo će biti pravljeno od ekoloških materijala, od recikliranih materijala i bit će u nekom etno stilu kako su naši stari nekada pravili kuće od blata, slame, drveta. Moji projekat su zelene kuće, trudit ćemo se da smanjimo emisiju ugljen dioksida i da smanjimo zagađenje životne sredine. Kada je reč o projektu, da li su postali neki problemi prilikom realizacije, da li si imala neke nedoumice i slično? Pa nisam imala nedoumice, projekat je lako napraviti, jeftin je. Filip Vukajlović ističe da je u razvoju ideje u projektu od otpada do bioplastike važno ukazati na značaj reciklaže. Srž rješenja ovog problema jesu insekti. Nekoliko je vrsta koje mogu da se koriste, ali za nas značajna vrsta jeste brašnjeni crv, odnosno Tenebrio molitor, koji je inače štetočina u brašnu, takvim nekim praškastim proizvodima od žitarica. Timovi svoje ideje baziraju na osnovu ciljeva koje propisuje Agenda 2030, kako učiniti sve da boljim mestom za život. Mi smo naišli na jedan problem koji je konkretno u našem gradu Čačku, a to je nedovoljna reciklaža i onda smo došli na ideju da mi taj problem rešimo i došli smo na ideju da napravimo, to jest da izmislimo posebno dizajnirane automate za recikliranje. Sa svojim kolegom, suosnivača startupa, došli sam na ideju da implementiramo naše, da kažem, kolektore, Green Smart Collectors. To su automati koji bi efikasnim prikupljanjem otpada nagrađivali naše korisnike. Svetska statistika ukazuje da 2/3 start-upova ne preživi 2 godine, a da bi neka ideja mogla da se realizuje, potrebna je želja za promjenu. Mi i postojimo da bi njima sve ono što je potrebno kao jedna obuka, također i uslovi, znači sve, mi to zovemo sve na jednom mestu,
omogućili da se ta ideja razvije i da postane održiv posao. Mi to radimo u ovom našem centru od 2008. godine. Mi smo pre godinu dana osnovali inovativnu zajednicu na inicijativu profesora Vlade Senića, koji je želeo da poveže sva područja koje pokriva univerzitet u Kragujevcu. To je neka naša otskotna tačka gdje smo mi krenuli sa radom. Tada smo zaokružili priču sa Naučno-tehnološkim parkom, BIC inovativni centar u Kragujevcu, RIS Hub Užice i mi kao Centar za razvoj inovativnih djelatnosti u Vrničkoj Banji. Sledeća radionica planirana je za 5. april i tada će se timovi upoznati sa izvorima finansiranja, nacionalnim instrumentima za podršku inovacionim djelatnostima, kao i o tome gdje mogu da apliciraju za grantove koji će im pomoći u razvoju ideje. Opštinsko veće održalo 27. sednicu na kojoj je razmatran i usvojen plan razvoja opštine Lučani za period od narednih 7 godina. U planu razvoja opštine Lučani za period od 2023. do 2030. godine, koje je veće usvojilo, navedene su strateške orijentacije razvoja u svim oblastima života i rada građana opštine Lučani. Prema ovom planu, prioritetni ciljevi privrednog razvoja opštine Lučani je izgradnja industrijske zone sa kompletnom infrastrukturom, izgradnja industrijskog parka, unapređenje podsticajnog, inovativnog i održivog lokalnog privrednog ambijenta koji podrazumeva uvođenje sistema podsticaja za nove investicije kroz program lokalnog ekonomskog razvoja, aktivne mere zapošljavanja, dualno obrazovanje, razvoj spin-off kompanija i jačanje postojećih privrednih subjekata kroz umrežavanje i povezivanje. Kao razvojni pravci poljoprivrede i sela u opštini navode se sledeći cilj: kontinuirana budžetska podrška sa lokalnog nivoa i unapređenje savjetodavne podrške razvoja seoske infrastrukture na području sela, promocija sela kao poželjnog mesta za život, stvaranje ambijenta za udruživanje građana, izrada studije rejonizacije pedoloških karata, unapređivanje organske proizvodnje, formiranje banke semena, uzgajanje autohtonih biljnih i životinskih vrsta i zaštita proizvoda sa lokalnog geografskog područja, očuvanje starih zanata. Planom je definisani razvojni pravac turizma opštine Lučani kroz kreiranje lokalne turističke politike, rast smeštenih kapaciteta, unapređenje zapuštenih lokaliteta, uvođenje atraktivnih sadržaja, izgradnju turističke infrastrukture, edukaciju lokalnog stanovništva, hotelijera i ugostitelja, povećanje vidljivosti, prepoznavanje i pozicioniranje Lučana kao opštine koja je turistički veoma posećena. U okviru pravca razvoja infrastrukture u planu je ravnomeran i ubrzan razvoj saobraćajne infrastrukture na teritoriji opštine, izgradnja saobraćajne mreže u cilju povezivanja sa autoputem Beograd Južni Jadran, izgradnja kanalizacione i vodovodne mreže sa postrojenjima za prečišćavanje otpadnih voda, kao i staranje o izvorištima i vodotokovima drugog reda, izrada urbanističkih planova i drugih dokumenata u cilju izgradnje infrastrukture. U okviru unapređenja rada lokalne uprave planom je predviđeno formiranje učeničkog doma, centra za edukaciju u poljoprivredi, kancelarije za mlade, industrijskog parka, poslovnog inkubatora, stambene agencije, doma za dnevni boravak starih lica, stacionara boravka za decu sa posebnim potrebama, agencije za energetsku efikasnost. Opštinsko veće je na sednici prihvatilo plan razvoja opštine Lučani za narednih 7 godina, a konačnu odluku o ovom strateškom dokumentu će doneti odbornici Skupštine opštine Lučani na svojoj narednoj sednici. U čačanskim predškolskim ustanovama danas je raspisan konkurs za prijem dece za radnu 2023-2024. godinu i trajeće do 13. aprila. U predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo slobodna su 172 mesta, dok će u predškolskoj ustanovi Radost moći da se upiše 158 mališana. U predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo danas je objavljen javni poziv za upis u pripremni predškolski konkurs. Prijave na konkurs i javni poziv u obe ustanove podnose se elektronskim putem popunjavanjem obrasca na portalu e-uprave. Od 172 slobodna mesta u predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo 77 mališana može se upisati u vrtiće na seoskom području, a 95 na gradskom području. Od ovog broja u obdaništima u gradu za jednogodišnjake slobodno je 60 mesta i to u vrtićima Mali kapetan, Mladost, Biseri i Poletarac, gdje će moći da se upiše i jedan broj dece starosti od 2 godine. U Leptiriću i Poletarcu slobodna su mesta i za trogodišnjake. Danas, 30. marta 2023. godine, kreće konkurs, najranije do sada, ali će naši sugrađani imati priliku da preko portala e-uprave na elektronskim putem podnesu prijavu i da praktično i završe na taj način na osnovu dobijanja poruke iz naše ustanove, SMS poruke, šta je potrebno dodatne dokumentacije, koji su broj i sa tim brojem oni u stvari mailom šalju
nama dodatnu dokumentaciju koja nam je potrebna. Imaju pravo svi da konkurišu i ono što je jako važno, oni koji prvi put konkurišu, to znači već ako prošle godine nisu za jasleni uzrast ili za vrtićki uzrast, znači kada prvi put konkurišu, da bi ostvarili pravo na subvenciju grada, potrebno je da konkurišu u obe predškolske ustanove, jer ukoliko ne prođu ni u jednu ni u drugu, moći će da ostvari pravo u ostale privatne predškolske ustanove koje postoje na teritoriji grada, a koje grad subvencionište. Pripremni predškolski program, za koji je također danas raspisan javni poziv, traje 4 sata. Do 13. aprila roditelji podnose prijave elektronski, a nakon toga moći će lično da prijavljuju decu sve do 1. septembra. Da bismo videli kapacitete naše za sljedeću godinu, zato sad odmah prati ovaj konkurs, ali je prosto roditelj neće propustiti priliku, ali je to obavezan, znači može i kasnije da ga upiše. Što se tiče programa u trajanju od 4 sata, tu je na osnovu broja prijavljenih, mi onda na osnovu toga formiramo grupe, a ako što se tiče celodnevnog boravka, ukoliko roditelji žele da im deca idu znači ceo dan, onda će vidjeti, imamo na par mesta i raspisane konkurse i za to, tako da mogu tu da pogledaju gde su nam slobodni kapaciteti i da tu konkurišu. U predškolskoj ustanovi Radost slobodno je 158 mesta od ovog broja, u mlađu jaslenu grupu bit će upisano 132 dece rođene od 1. marta 2022. do kraja februara 2023. U starijoj jaslenoj grupi kojoj pripadaju deca rođena od 1. marta 2021. do februara 2022. slobodno je 6 mesta, dok će u mlađu vrtićku grupu uzrasta od 1. marta 2020. do februara 2021. moći da se upiše 20 dece. Kako bi poljoprivrednici mogli da planiraju da se pripreme za prijavljivanje u elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava u Ministarstvu poljoprivrede, pripremili su plan raspisivanja javnih poziva za pojedine oblasti. Za mleko prvi kvartal od 3. do 15. aprila, za subvencije po hektaru od 3. aprila do 15. maja, genetika od 15. aprila do 15. maja. Javni poziv za subvencije po košnici biće raspisan od 1. do 20. maja, za krave za uzgoj teladi od 10. aprila do 10. maja i za tov od 20. aprila do 10. maja. Milan Stanović iz Katrge bavi se proizvodnjom povrća i važi za jednog od najvećih i najpoznatijih proizvođača rasada u regionu. Primarno mesto zauzima kontejnerska proizvodnja u plastenicima. Stanović je poznat po visokom kvalitetu rasada koji se ne menja decenijima. To je porodični posao, kupci dolaze od Sarajeva do Novog Pazara, Zubinog Potoka, Kosova Polja. Proizvodnja povrća u domaćinstvu Stanojević iz Katrge duga je 60 godina. Naš domaćin Milan nastavio je porodičnu tradiciju i već 25 godina tomu je osnovna delatnost. Od povrća su zastupljene sve kulture. Nadaleko je poznat po rasadu iz plastenika, a kada vremenske prilike dozvole, počinje i proizvodnja na otvorenom. Znači, što se tiče rane proizvodnje, paradajz, krastavac, paprika, sve. Dobro, a onda na otvorenom kad bude... Na otvorenom kupus, isto za prodaju rasada, onda za proizvodnju gotovih glavica, bukvalno sve. Bukvalno sve, paprika, razne vrste, somborka, dukat, slonovo uvo, sve. U posao je uključena čitava porodica, Milan, njegov otac, supruga i sin, koji je po obrazovanju u sasvim drugoj oblasti, ali pomaže kad god je potrebno. Milan sam kaže ništa ne bi mogao, proizvodnja je zahtevna i traži maksimalno angažovanje i danju, a često i noću. U plastenicima su obezbeđeni svi uslovi, zato su biljke odličnog kvaliteta. Za Stanojevića ovo je, naglašava on, najteža godina. Najskuplja godina. Znači, kako ćemo mi izdržati s ovim? Cene se pominju neke 70 dinara, gde mi bukvalno radimo džabe. Što se tiče cene semena, što se tiče substrata, što se tiče hemije, što se tiče svega. Da ne pominjemo najlone, celofane, znači sve je otišlo gore. Naš domaćin ne prihvata karakteristiku da je najveći proizvođač rasada, ali da je najpoznatiji, to sigurno jeste. Konkurencije se ne plaši i ne smeta mu, postoji i ona je zdrava, naglašava. Nema problema sa prodajom. Bitno je da ste stekli poverenje, kaže, i to je njegov osnovni moto.
Kancelarija za poljoprivredu Agrologistik 032 iz Čačka organizovala je u sali regionalne privredne komore Užice predavanje za poljoprivrednike. Između ostalog, posebno je predstavljen program Moj agronom koji uključuje približavanje struke poljoprivrednicima kako bi svi zajedno napredili i učinili proizvodnju isplativom i stabilnom. Novi koncept koji sprovodi Čačanska kancelarija za poljoprivredu Agrologistik poljoprivrednika vidi kao pojedinca gde će struka sagledati sve mogućnosti i potencijale i pružiti maksimalnu podršku u unapređenju proizvodnje. Koji u suštini sagledava jedno poljoprivredno domaćinstvo i jedno poljoprivrednike kao jedinku i pokušava na sve moguće načine uz stručne savete, redovne obilaske njihovog domaćinstva da pomogne razvoj tog domaćinstva i iskoristi maksimalno njihove potencijale. Taj vid naših aktivnosti prepoznala je USAID organizacija koja je praktično podržala naš rad. Uz prezentovanje novog programa Moj agronom organizovana je i panel diskusija na kojoj su govorili eminentni stručnjaci kao i predstavnici USAID organizacije. Što se tiče samog foruma, on je osmišljen tako da uz prezentovanje tog koncepta Moj agronom imamo i panel diskusiju. Gosti na tom panelu su direktor instituta iz Čačka za voćarstvo dr. Darka Ivremovića, profesora Stranog fakulteta na katedri za voćarstvo dr. Ivana Grišića, vanrednog profesora tog fakulteta i predstavnika USAID organizacije, odnosno njihovog projekta Velika mala privreda koji finansira USAID, a koji sprovodi ACD VOKA organizacija za taj projekat. Projekat unapređenje poljoprivredne proizvodnje kroz kontinuirano prisustvo agronoma u stvari ima za cilj da više ni jedno poljoprivredno gazdinstvo ne bude bez svog agronoma. Svi su svesni da na putu ka tom cilju neće biti ni malo lako. Kao i ništa što u našoj državi ne ide, da kažem, preko noći, mi se time bavimo već unazad, ja i moje kolege, duže od nekih 14 godina, ali ono što je činjenica da sve više je zainteresovanih ljudi koji nam se i sami javljaju, što je znak da ono što smo mi na terenu postigli da to ima kvaliteta. Nakon Užica program Moj agronom će biti predstavljen i u Bajinoj Bašti i Kosjeriću, gde je također planirano da se instaliraju meteorološke stanice koje će pomoći poljoprivrednicima da na osnovu registrovanih pojava preduzimaju konkretne mere na efikasnijoj zaštiti od mogućih nepogoda ili bolesti. Grad Čačak raspisuje tender za radove na izgradnji vidikovca kablar na području Očevsko-Kablarske klisure. Tender je otvoren do 24. aprila. Prema projektu koji uradio Energoprojekt, vidikovac na 879 metara nadmorske visine biće platforma od višeslojnog stakla. Imaće površinu od 200 kvadrata platforme i stepenište od drveta 92 kvadrata, krovnu površinu sa solarnim panelima i turističku stanicu sa elektroblokom. Objekat se finansira sredstvima Ministarstva turizma i omladine i Vlade Srbije. Grad Čačak je za ovu namenu od resornog ministarstva dobio 71,2 miliona dinara. Ćira je otvorio letnju turističku sezonu na Mokroj Gori. Za sada voz će se obraćati u dva termina, na relaciji Mokra Gora – Šargan – Vitasi, a u planu je da tokom leta Nostalgija se obraća do Višegrada. Cene karata za vožnju Ćirom nisu promenjene u odnosu na prošlu godinu. Ćira od kraja marta pa sve do 31. oktobra saobraća sa dva redovna polaska svakodnevno od 10.30 i 13.30, a u zavisnosti od interesovanja tokom sezone uvodit će se i novi polasci. Očekujemo tokom leta da će i polazak u 16.10 biti redovan takođe kao i ranijih godina. Ono što je važno jeste da su cijene karata ostale nepromenjene u odnosu na prethodnu sezonu, da iznose 1200 dinara za odrasle, za decu od 6 do 14 godina 600 dinara, a da se mališani do 6 godina prevoze besplatno. Pored toga, zajedno sa kolegama iz Republike Srpske radimo na ponovnom uspostavljanju linije prema Višegradu, potom bi se gosti vozili rekom Drinom brodom, čime bi se ostvarila mogućnost da svi oni koji dođu u Mokru Goru, što sa Zlatibora, Tare i drugih krajeva Srbije, uživaju u tom čarobnom turističkom prstenu i zaista dožive sve lepote ovog dela zapadne Srbije na pravi način.
Evo danas je već drugi dan, juče je bio kolega, danas sam ja, bilo je veliko interesovanje, juče smo već imali ekskurziju, danas evo kao što vidite i danas je, ovdje nema, da nema guže, svaki dan imamo ljudi, imamo zainteresovanih putnika, godinama sam tu, tako da mi je čast i zadovoljstvo ovdje raditi i predstavljati Šargansku osmicu. Pozivamo za leto naravno što u najvećem broju mogu ljudi da se odazovu i da iskoriste ovu lepu turističku atrakciju Zapadne Srbije. I za ovu, jednu od najatraktivnijih turističkih senzacija Zapadne Srbije, zainteresovani su i veliki, najpoznatiji turoperateri Kine, čiji je dolazak najavljen ovih dana na Mokru Goru, a za đačke ekskurzije u Srbiji, Mokra Gora sa Šarganskom osmicom, nezaobilazna je turistička destinacija. Nas veoma raduje činjenica da su krenule đačke ekskurzije, da se sve vraća na staro i evo već danas imamo kao i juče veliki broj mališana koji su došli iz Jagodine, iz Beograda, imamo već i goste iz inostranstva, juče smo imali goste iz Slovenije na vožnji, imamo sada u skorije vreme najavu turoperatera iz Kine u saradnji sa turističkom organizacijom Srbije i Air Srbijom. Doći će nam grupa najvećih turoperatera iz Kine kojima ćemo imati priliku da pokažemo sve ono što nudi naš kompleks, da se provozaju vozom, da ručaju u našim restoranima, da im pokažemo naše smeštajne kapacitete, tako da verujemo da će zaživeti i ta saradnja kao što je bilo i 2019. pa i ranijih godina i da će ponovo veliki broj gostiju iz Kine imati priliku da uživa u ovom kraju. Tadija Avramović iz Jagodine, došli smo ovde na ekskurziju. Veoma je lep ambijent i lepo je uređeno, sam kompleks je lepo sređen. Sad ćemo se voziti vozom da vidimo kako samo putovanje izgleda. Nadam se da ćemo uživati, da će da nam bude lepo, a i sam voz je predstavlja neko kulturno dobro naše države. I veoma je lepo da se ovo čuvalo do dana današnjeg i da možemo da putujemo. Ja sam Nina, dolazim iz Jagodine. Očekujem da će bude lepo, prvi put se vozim vozom. Jako mi je drago što smo došli ovde, prelepo je i nadam se da će nam bude što lepše. Od Mokre Gore do stanice Šargan Vitas i Nostalgija prolazi kroz 22 tunela preko 5 mostova, savladava visinsku razliku od 300 metara i sve to na ukupnoj razdaljini od 15.440 metara. Za vreme vožnje putnici imaju priliku da sa nekog od 5 vidikovaca sagledaju svo bogatstvo i lepotu prirode ovog kraja. Voz Nostalgija godišnje preveze više od 70.000 turista. Kao rezultat saradnje domova kulture tri susedne opštine na daskama koje život znače, postavljena je pozorišna predstava Svadba po motivima rusko-klasika Čehova. Igraju glumci s također tri opštine, a ova komedija premijerna je protekle sedmice izvedena u Priboju, krajem prošle godine u Novoj Varoši, a preostaje i premijera u Prijepolju. Kultura je oduvek bila spona i sprega, način za druženje, širenje vidika, upoznavanje novih vrednosti. I jedan takav most saradnje grade glumci amateri preko svojih domova kulture iz tri susedne opštine, Priboja, Prijepolja i Nove Varoši. Sve ih je okupila ideja da na temeljima memoranduma o saradnji tri kulturne institucije na daskama što život znače postave komediju Svadba po motivima čuvenog ruskog klasika Antona Pavlovića Čehova. Ja imam hronično lupanje srca, malo me u plućima, bubrezi mi nisu baš najbolji. Imam svetlice pred očima, pogotovo u noću ne mogu da spavam. Ujutru mi je najgore. Režiju potpisuje dvojac, Daniel Petkovski iz Leskovca, Ivana Janović poreklom iz Priboja, a glumci amaterskih pozorišta iz tri susedna grada. Fahrudin Dželilović, Zein Alić, Anes Hrlović, Ekrem Lotrić, Neira Hurić, Selma Hasović, Nebojša Radišić i Salih Turkmanović. Popularni pribojski šnjufa kaže da je pred svojom publikom odgovornost ipak veća. Pa ja mislim da je teže ovdje, znači uvijek pred domaćima. Mada, mogu da kažem, i Varšani pribojci su dobro odreagovali, mislim da smo uživali, ja mislim da su i oni uživali, tako da to su nijanse, ali uglavnom bilo je dobro i tamo i ovdje, tako da. Ja sam zadovoljan. Glumci iz tri susedna grada, a jedan od reditelja iz Leskovca. Da li je teško bilo uklopiti u projekat amatere sa elanom profesionalaca? Fantastična saradnja, stvarno. Ljudi su bili izuzetno kooperativni i mislim da je ta energija na kraju dala jedan poseban plamen ovoj svadbi našoj.
Pored glumaca u zajedničkom pozorišnom komadu uživala je i pribojska publika. Zadovoljstvo nisu skrivali ni u Pribojskom domu kulture. Divna večeras bilo biti u domu kulture. Predstava je bila, mogli ste da zaključite po ovacijama publike, da je zaista sjajno prihvaćena. Cijela glumačka ekipa je odigrala fantastično i mislim da ova predstava zaslužuje da se prikaže mnogo većim centrima nego što je naš. A plan već postoji. Sada će uskoro gostovati u Prnjavoru kod Banja Luke, pa u Bogatiću. Razmišlja se i o nastupu na festivalu u Bajnoj Bašti i naravno očekuje se premijera i u susednom Prijepolju. Gledate Glasnik. Ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Košarkaši Borca sutra 18 sati gostuju u Splitu, gde će protiv istoimene ekipe odigrati meč 24. kola ABA lige. Nakon pobjede u prošlom kolu protiv MZT-a, kojem su sa leđa skinuli značajan deo tereta, kada je u pitanju borba za opstanak, Čačani će biti u prilici da eventualnom pobjedom izbegnu direktno ispadanje iz ABA ligaške konkurencije. A najmlađi članovi fudbalskog kluba Mladost iz Lučana, deca rođena 2014. i 2015. godine, postigli su ogroman uspeh osvojivši tradicionalno dečije takmičenje SOS Liga budućih šampiona. Zimsku ligu, koje se već nekoliko meseci unazad takmičilo 11 najboljih timova iz regiona, ubedljivo su osvojili izabranici trenera Siniše Jeremić. A prethodni košarkaški vikend pokazao je po ko zna koji put da je Čačak košarkaški, ali i grad humanih ljudi. Na utakmicama Borca i Čačka 94 protiv MZT-a i Mladosti prikupljeno je 160.500 dinara za lečenje i pomoć našoj maloj sugrađanki Heleni Živković. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i toplo vreme. Najniža temperatura od 4 stepena do 11, a najviša od 20 stepeni do 23 stepena.
U petak promenljivo oblačno i toplo, vetar umeren do jak, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 17 do 23 stepena. Uveče i tokom noći mestimično sa kišom i pljuskavima. U subotu promenljivo oblačno, nestabilno i malo hladnije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskavima sa grmljavinom, na visokim planinama sa susnežicom i snegom. Vetar umeren na istoku Srbije i u planinskim predelima povremeno i jak, zapadni. Najniža temperatura od 6 do 11, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskavima sa grmljavinom, na visokim planinama sa susnežicom i snegom. Najniža temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Ambasadori frankofonih zemalja posjetili su danas Čačak, prvu nacionalnu prestonicu kulture Srbije. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije i ove godine organizuje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. U okviru projekta Promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije, u Kragujevcu je održana radionica o razvoju poslovne ideje uz primjenu Canvas modela. U čačanskim predškolskim ustanovama danas je raspisan konkurs za prijem dece za radnu 2023-2024. Godinu i trajeće do 13. aprila. Počela letnja sezona saobraćaja voza Nostalgija na muzejsko-turističkom kompleksu Šarganska osmica. Voz će putnike voziti u dva termina na relaciji od Mokre Gore ka stanici Šargan-Vitasi. U Srbiji sutra promenljivo i oblačno vreme, najviša temperatura do 23 stepena. Toliko o izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlav.rs kao i putem portala infopress.rs. Hvala na pažnji i ukazanom poverenju. Doviđenja i prijatno.